Neretko možemo vidjeti bicikliste u Pirotu da voze bez osvjetljenja, naravno noću. Evo sada smo ovdje u saradnji sa saobraćajnom policijom, gdje se sprovodi vaša akcija koju ste vi pokrenuli, da se ljudima ukaže na značaj da moraju imati svjetla, pre svega zbog bezbednosti, a u saradnji sa Tigar Tiresom, ako se ne varam, je li tako, ova akcija se realizuje da se ljudima podele svjetla, ovoga puta se ne primenjuju sankcije. Tako je, u pitanju projekat Mali Šangaj, udruženje građana Leka, i ove godine, zahvaljujući uspješnim pregovorima, obezbeđena donacija od kompanije Tigar Tires. U pitanju je donacija u vrednosti od 100.000 dinara, gdje će biti plaćeno 124 kompleta svjetala. I ovo je treća akcija po redu i završna za ovu godinu. U saradnji sa saobraćajnom policijom, znači pripadnici odjeljenja saobraćajne policije, policijske uprave u Pirotu, zaustavljaju bicikliste koji nemaju svjetla i umjesto kazne ovoga puta, to jest dok ima svjetala, dobijat će svjetla kao donacija, kao poklon. Upravo da bi im se skrenula pažnja da život je malo vredniji, pod znacima navoda, da malo više vredi od kompleta svjetala, a da se ostalima skrene pažnja da i pored toga što nisu dobili svjetla, da sami obezbede, jer glava nema cenu. Kako reaguju ljudi kada budu ovdje zaustavljeni, umjesto kazne dobiju par svjetala? Ima raznih reakcija. Prvo krenu i da se svađaju, kao šta ću sad, gdje da nađem 5000, a onda budu oduševljeni i srećni jer im se nije do sada, retke su prilike da ih policija zaustavi i da im da nešto, uglavnom dobiju kaznu. Da li možda recimo posle prvih akcija ima zapažanja da su ljudi počeli da koriste svjetla? Čuo sam čak i da su počele i kazne da se pišu, što je, da kažem, i opet pozitivno, jer će posle prve kazne već uslediti korišćenje svjetala, što će u krajnjem slučaju doprineti povećanju bezbednosti u saobraćaju, kako biciklista, tako i ostalih učesnika u saobraćaju, ali mislim da se povećalo korišćenje svjetala. Kada završava vaša akcija? Ovo je posljednje veče podele, samim tim će se završiti projekat Mali Šangaj za 2015. A nadamo se da ćemo obezbediti sredstva i da će Mali Šangaj sljedeće godine biti još veći, koji će uključivati pored podele svjetala još neke aktivnosti.